Ambasadora Bosne i Hercegovine Damira Arnauta i ministra inostranih poslova Bosne i Hercegovine gospodina Sven Alkalaja. Prošla nedjelja je u Lepingtonu u Sidneji bila izuzetno vruća, ali i posebno značajna za bosansku etničku školu, jer je praktično time započeo upis učenika u 2011. školsku godinu. Toj svečanosti se odazvali na radost brojnih prisutnih i ministar inozemnih poslova Bosne i Hercegovine, njegova ekscelencija Sven Alkalaj i njegova ekscelencija ambasador Bosne i Hercegovine za Australiju i Novi Zeland dr. Damir Arnaut, koji su u svom obraćanju dali veliku podršku radu bosanske škole u Sidneju. Također svoje obraćanje su imali i Lori Ferguson, član federalnog parlamenta, i Paul Lynch, ministar i član parlamenta New South Walesa. Umjetnici, slikari, amateri Ana i Želimir Matić, Dragica Milinkić i Feđa Muslimović su prezentacijom svojih dijela pokazali da su nadrasli amatere. Na mnogim slikama su bosanski motivi. Dragica Milinkić se pojavila u još jednoj ulozi, pjesničkoj. Hor Ilahija Islamske zajednice Gaziju Sredbeg i Društvo prijatelja Instituta Sevdaha Rahmetli Omera Pobrića pobrinuli su se za veseli dio ovog skupa. A ovo druženje su uljepšale i aktuelna mis Bosne i Hercegovine Meri Beglarević sa svoje dvije pratilje. Prisustvo visokog zvaničnika vlade Bosne i Hercegovine, ministar inozemnih poslova Svena Alkalaja, iskorišćeno je da Ana Matić u ime sidnejskih penzionera uruči pismo sa zahtjevom da se konačno riješi pitanje dvojnog državljanstva, da parlament Bosne i Hercegovine usvoji rezoluciju o Srebrenici, te da se potpiše bilateralni sporazum između Australije i Bosne i Hercegovine o penzijama i zdravstvenom osiguranju. Poslova njegove ekscelencije gospodin Sven Alkalaj. Ovo je prva zvanična takozvana guest of government posjeta Australiji, što znači da je ministar Alkalaj gost vlade Australije, što je najviši mogući nivo posjete, čim je ukazana ogromna čast Bosni i Hercegovine, znači ne samo ministru Alkalaj, već Bosni i Hercegovine kao države, ali vama kao dijaspori, jer veliki ulogu igralo to što imamo tako jaku produktivnu dijasporu ovdje u Australiji. Prva, dakle, zvanična posjeta od 1994. godine kada je u tom svojstvu Australiju posjećen rahmetli dr. Irfan Ibrahimović. A također prva zvanična posjeta u tom svojstvu Novom Zelandu isto i odnose između naše dvije zemlje. Ovo će definitivno doprinijeti jačanju uloge Bosne i Hercegovine u Australiji, zbližavanju odnosa između dvije zemlje, a ono što je najvažnije za vas, položaj BiH dijaspore u Australiji i na Novom Zelandu. Mi smo već napravili neke znatne pomake na Novom Zelandu po pitanju sporazuma o socijalnom osiguranju i nadamo se da ćemo slične pomake uspjeti ove napraviti. To je jedno od mogućih pitanja za vas. Ja sam obećao da ću na tome predano raditi i ministar Alkalaj je potpuno svjestan toga i on će tome dati primat svoje posjete. Ali s obzirom da ima sastanke sa čak 6 ministara u vlade Australije, će tu razgovora o bilateralnim odnosima, o trgovinskim odnosima, plasmanu specifičnih proizvoda iz Bosne i Hercegovine na australsko tržište i tako dalje. I konačno ono što mi je veliko zadovoljstvo da najavim, ambasada Bosne i Hercegovine će sutra uručiti prva dva pasoša biometrijska Bosne i Hercegovine na dvijemu ambasadi i nakon toga krećemo sa izdavanjem pasoša, tako da ako mi god treba pasoša, ambasada je sada puno raspolaganje u punom pogonu. I ovo je urađeno ovako brzo, pogotovo zato što sam ministar Alkalaj zauzeo i provedene su noći i noći da pustimo taj sistem u funkciji i konačno taj sistem sada funkcionisao. U svakom slučaju ja sam vam tu u kabini, nadam se da vas vidim sutra u kafinu, a možete mi se uvijek obratiti direktnim e-mailom ili telefonom bez bilo koje pitanje. Hvala.